Plitvička jezera, čarobna igra vode, zelenila i kamena. Prizor koji rijetko gdje priroda pruža čovjeku. Najveći su i najposjećeniji hrvatski nacionalni park, te osobita geološka i hidrogeološka pojava. U krškim krajevima vlada oskudica vode, jer voda uglavnom brzo ponire, te se najvećim dijelom nalazi u njegovom podzemlju. Međutim, kad je riječ o Plitvičkim jezerima, taj svjetski poznati biser hrvatskog krša i svojevrsni prirodni fenomen, kao da prkosi tim prirodnim zakonitostima. Plitvička jezera nacionalnim parkom proglašena su još 1949. godine, a njihovoj ljepoti nije mogao odoljeti niti UNESCO, te ih je uvrstio na svoju listu svjetske baštine kao jednu od prvih prirodnih atrakcija na tom cijenjenom popisu. Nacionalni park Plitvička jezera smješten je na dodiru Korduna i Like, na samom izvoru krške rijeke Korane, na prosječnoj nadmorskoj visini od 600 metara. U tom šumovitom planinskom kraju nanizano je 16 jezera čudesne modrozelene boje koja se stepenasto prelijevaju i silaze jedno u drugo. Dijele se na gornja i donja jezera, a osnovna je razlika u tome što je na gornjim jezerima uglavnom dolomitna geološka građa, a na donjima od vapnenica. Jezera vodu dobivaju iz brojnih potoka i rječica, a međusobno su spojena slapovima i kaskadama. Najviši slap na Plitvicama, a ujedno i u Hrvatskoj, je Veliki slap, visine 78 metara. Dok sve ostale slapove tvore jezera, Veliki slap je nastao obrušavanjem potoka Plitvica niz strmu vapnenačku liticu, te spuštajući se preko stijene, tvori slapište sastavke kojima započinje rijeka Korana. Na ovom području mnogo je izvora. To su tipična krška vrela. Najveće jezero, a s 47 metara dubine i najdublje, je jezero Kozjak. Prema legendi, ime je dobilo po kozama, koje su bježeći od vukova preko zaleđenog jezera propale kroz led. Nalazi se na granici gornjih i donjih jezera, a nastalo je potapanjem slapišta i spajanjem dva jezera. Naziv Plitvice prvi put se spominje u pisanom dokumentu 1777. godine, a ime potječe od riječi pličina ili plitvak. Voda je stoljećima taložila vapnenac i tako su nastajali plitki bazeni, pličine ili plitvice. Fenomeni Plitvičkih jezera rezultat su tisućljetnih procesa taloženja vapnenca, a sedimentacijom vapnenca nastale su sedre. Na jezerima se voda prelijeva preko sedrenih barijera i tvori slapove. Velika površina šuma u području parka uključuje i prašume. Jedna od njih je i Ćorkova uvala, koja je 1965. godine proglašena posebnim rezervatom šumske vegetacije. U prašumi Ćorkova uvala najzastupljenije vrste stabala su bukva, jela i smreka, a dosežu visinu i do 50 metara. Nepregledna šuma i čudesni slapovi bogatstvo su koje ostavlja bez daha. Pogledom na ovaj prirodni biser čovjek se osjeća kao u bajci. Razigrani slapovi i mirna jezera iznimno su blago. Zato se od 1979. godine Plitvička jezera i nalaze na listi svjetske baštine UNESCO-a.
Početak turizma na Plitvičkim jezerima seže u daleku 1861. godinu, gradnjom prve turističke kuće sa 3 sobe. Posljednjih godina Plitvička jezera bilježe preko 1 milijun posjetitelja godišnje.